Asfaltiranjem ulice Karađorđeve u Klenju, Direkcija za građevinsko zemljište, puteve i izgradnju opštine Bogatić uspešno je realizovala ovogodišnji program asfaltiranja ulica i puteva za 2013. godinu. Dužina ulice je oko 2400 metara, širina asfalta je 4 metra, a bit će urađene i bankine od drobljenog kamena koje će biti široke od po 75 centimetara sa obe strane. Prema rečima direktorice direkcije Nevene Bajunović, ukupna vrednost ovogodišnjih radova asfaltiranja na području opštine Bogatić iznosi oko 60 miliona dinara. Povoljni vremenski uslovi za ovo doba godine omogućili su nesmetano odvijanje radova i njihov završetak u predviđenom roku. Presvlačenjem ulice Karađorđeve u Klenju i Nikola Tesla završili smo plan asfaltiranja za 2013. godinu. Vremenski uslovi su nam išli na ruku. Uporedo sa ovim radovima vrše se pripreme za izradu trotoara u Gušcima, čije će se presvlačenje obaviti iduće godine.